Gospodine Miloviću, vi ste dugogodišnji saradnik, odnosno vaš institut, čiji ste vi predstavnik sa našom poljoprivrednom savjetodavnom i stručnom službom u Pirotu. Ovde smo na oglednoj parceli. Koje su semenske sorte ovde zastupljene i šta vi preporučujete kada je reč o našem području? Poljoprivredna stručna služba Pirot dugo godina ima izuzetno dobru saradnju sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, naročito kolega Srđan Vidanović. Njemu bih zahvalio za izuzetno uložen trud i rad i dugoročnu saradnju. Što se tiče sortimenta, Institut za ratarstvo i povrtarstvo na oglednom polju Poljoprivredne stručne službe Pirot ima 17 sorti pšenice i nekoliko sorti ječma, ovsa i jednu sortu raži. To su izuzetno nove sorte, izuzetno dobre genetike. Preporučio bih, neke od njih su zaista poznate, tipa Pobeda, Simonida, Renesansa, visokoprinosne i visokokvalitetne sorte. Preporučio bih poljoprivrednim proizvođačima iz ovog područja sortu Obala, to je nova sorta, izuzetno kvalitetna i prinosna, tolerantna na nešto lošije uslove i podnosi slabiju agrotehniku, daje izuzetno visoke prinose i u tipu je hladnih sorti, što je naročito bitno jer počinje otkup pšenice prema kvalitetu. Znači, pšenice tipa osnovnih sorti, gdje su najčešće ove uvozne sorte, ne podležu kvalitetu. To može da se desi proizvodjačima da kada dođu na mlin, da mlinari neće da otkupe tu pšenicu ili da nudi izuzetno nisku cenu. Pa bih savjetovao proizvodjačima, jeste sada kasno, ali da seju domaće sorte u tipu hlebnih sorti, sorti poboljšivača.